Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Pratite još jedno izdanje Teme dana na Sandžak televiziji. U subotu je u Islamskom centru Gazilar organizirano veliko večer Kur'ana. Učešće su uzeli učači Kur'ana iz Prištine, Zagreba, Kaira, Istambula i Damaska. O tom događaju danas ćemo razgovarati sa muftijom novosadskim, šejh Hafizom Nedžad Efendijom Hasanovićem i jednim od učesnika, šejh Kura Hafizom Muhammed Fevzi Al-Berberijem, prvim imamom džamije El Azhar u Kairu. Assalamu alaikum i dobro nam došli. Aleikum salam, rahmatullahi barakatuh, bolje vas našli. Muftija, evo kao što sam pomenula u najavi prethodnog vikenda organizirana je večer Kur'ana. Imali smo i prošle godine sličnu manifestaciju. Da li možemo da kažemo da će ovo sada biti već neka tradicionalna manifestacija koja će se održavati svake godine ili? Pa upravo tako sa rukovodstvom Mešijata Islamske zajednice i sa džematskim odborom Islamskog centra Gazilar. Napravili smo takvu koncepciju da svake godine organiziramo jednu veliku svečanost, veliko veče Kur'ana. Prošle godine to je bilo veče Kur'ana i Ilahija. Učestvovali su učači također sa strane i bilo je nekoliko naših učača, izvođača Ilahija. Međutim, ove godine smo dogovorili da to bude malo drugačija koncepcija, da se fokusiramo samo na Kur'an, da to bude prvashodno veče Kur'ana. I već na tome smo radili puna tri mjeseca, dakle u smislu da obavijestimo učače, da dogovorimo određene termine. Nije to bilo jednostavno jer ti ljudi su na različitim, ne državama, nego različitim kontinentima i onda je trebalo sve to, da kažem, utanačiti. Došli smo do nekog termina 9. septembar koji je svima odgovarao, tako da onda smo pristupili sređivanju viza za one koje je potrebna viza, recimo šejh Muhammed, za njega je bila potrebna viza, avionske karte i sve ostalo, tako da je to išlo sve od samog početka, alhamdulillah, bez nekih većih problema. Učesnici koji su bili to veče u subotu zaista su poznata svjetska imena. Naravno, šejh Muhammed Fauzi Berber je čovjek kojeg poznaje već 10 godina, upravo od dana kada je stupio na dužnost imama Azhar džami u Kairu. Veliki smo prijatelji i bilo mi je onako zadovoljstvo i drago da nam on bude jedan od učesnika. Šejh Mu'tasim Billahi Al-Asali, on je već prošle godine bio kao specijalni gost. Ove godine također prihvatio se velikim zadovoljstvom da bude također učesnik. Jedan fenomenalan vokal, znači svjetskog ranga, prije svega fokusiran na enašid, odnosno na ilahije, vjerske, da kažemo, pjesme, a naravno prelijepo i Kur'an uči. Posebno nam je zadovoljstvo bilo i velika čast da je prihvatio naš poziv. Prvi imam Aja Sofije džamije, koja ima veliki simbolički značaj za sve, naravno, muslimane. On je, eto, imali ste prilike da čujete, obratio se na jednom staro-sanđačkom, da kažem, dijalektu i to je izgledalo baš onako simpatično i lijepo. Prelijepo su svi učili, naravno, ljudi su uživali, oduševljeni, slali su mi poruke i onako vidio sam zaista jedno veliko oduševljenje, bilo je puno svijeta, što je naravno za očekivati. Tako da onaj šejh Kura Hafiz Faruh Mushtar je čovjek koji je zaista onako, kažemo na arapskom, mutawadi', znači da je onako prizeman i da komunikativan i bilo je posebno drago što je on bio te večeri. Hafiz Aziz Alili je čovjek koji je evo već s kojim se znam preko 20 godina i imamo jako lijepu saradnju, kojeg, da kažemo, naš džema zaista voli, poštuje, cijeni, uvažava, ime koje je poznato i na cijelom Balkanu, Evropi i šire. Čovjek koji je u mnogim situacijama pomogao nama koji smo u organizaciji da stupimo u kontakt sa ostalim učačima, jer se oni međusobno poznaju, viđaju se na određenim svečanostima, takmičenjima, komisijama i tako dalje.
Tako da, eto, uvijek je rado viđen gost. I na kraju Egzon Ibrahimi, jedno novo ime što se našeg, da kažem, džemati naroda tiče ovdje, ali itekako poznat u svijetu, jako praćen. I eto, on je zaista onako lijepo proučio ajeta, na kraju i lahiju koja je, nije bilo u planu, ali eto, dok je tekao program, neki džematlije i kolege su mi pisali, dobro bi bilo na kraju jednu ilahiju da prouči, jer su oni poznati po tome, Aseli i Ibrahimi. Tako da sam ja poslao poruke i dao znak da pogledaju i onda su onda, naravno, pošto su ljudi profesionalci u toku programa, mogu oni da to... tako da je zaista bilo prelijepo. Zahvalnost velika Mešijetu na podršci, Muftije Dudiću, svima ostalima koji su dali veliku podršku. Naravno, velika zahvalnost džematskom odboru Islamskog centra Gazilar, imamima Islamskog centra, svim džematlijama koji su danonoćno radili tu da sve ispadne kako treba, našoj ekipi Sandžak televizije, posebno za zahvaljujem, koji su bili medijski pokrovitelj, gdje su zaista na jedan fenomenalan način ispratili sve to. I naravno naš da kažem, čovjek koji je zadužen za snimanje predavanja, za prenos na ekranima koji imamo, na prenos preko video bima, naš Ama Smajović, koji je sa svojim admirom Dajiđom odradio veliki dio posla, lavovski posao. Oni su tu danonoćno gledali kako bi moglo sve to lijepo da se uklopi. I naravno, moram da spomenem drago kolegu Ifeta Ličkovića, koji je uradio i ispratio ono što sam zamislio bio od samog početka kad smo definisali kako će izgledati večer Kur'ana, da između ostaloga bude prezentacija preko video bima na ili dva video platna, ili na zidovima džamije, tako da je onako probali smo da ljepše izgleda na zidovima džamije. Zaista je on prelijepo radio jedan posao koji je trajao dugo, baš se onako namučio, ali je fenomenalno bilo da su džematlije i džematlike mogli da dok učač, dakle, uči svoj dio koji je definisan, da mogu pratiti na arapskom tekstu i u prijevodu značenja. To je tekako pojačilo koncentraciju i držati koncentraciju svijeta. Bilo je preko 1500 duša, puni sat i po vremena uz Kur'an. Zaista to je jedna stvar koja je specifična za inače muslimane koji vole Kur'an, posebno za naš narod. Dakle, zahvalan sam našim džematlijama i džematlikama koji su pomno slušali. Nije se prosto onako glas čuo. Bilo je zaista prelijepo. Svi smo svjedočili toj prelijepoj atmosferi. Jedan od učesnika je i šejih Muhammed. Šejih Muhammed, da li je ovo vaš prva posjeta Sandžaku? Al hadi ziyara ziyara ula fi Sandžak wa fi Srbija umuman. Da. I evo, kakvi su vaši utisci nakon ove večeri i nakon svega što se dešavalo prethodnih dana? Mumkin tashrah lana mashaarak yani ba'da kulli ma hadatha fi hadhihi al-umsiya yawm as-sabt. Alhamdulillah. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واهتدى بهداه وبعد. ناكون زاهل الله وصلواتنا بصانيك صلى الله عليه وسلم. يعني أنا بداية نشكر فضيلة المفتي دوديتش وفضيلة المفتي ميقاد. Na samom početku želim se zahvaliti predsjedniku Mešijeta i glavnom muftiju Dudiću. Zahvalan sam njihovom pozivu. I zaista sam presrećan zbog ove prelijepe posjete i prelijepog dočeka. Kama zdadat saadati, yani indama raitu hadhihi al-jumu' al-kathira min al-muslimin. Da, no, moje zadovoljstvo se sve povećalo kada sam uvidio koliko je svijeta došlo na ovo veče Kur'ana. Ja'u ila hadhihi al-umsiya al-mubaraka. Došli su da prisustvuju ovoj veličanstvenoj veče Kur'ana. Lati zakaratni indana bi al-Azhar al-Sharif wa... I to me je posjetilo na atmosferu kod nas na Azharu, u Azharovoj džami. Indana fil Azhar nuqim misle hadihi l-umsijat wa... I mi u Azharovoj džami često priređujemo ovakve slične večeri Kur'ana. No, indana taban hadihi l-umsijat, yani nakra' fiha l-Kur'an wa nakra' fiha al... yani musamiha bil-mađalis al-hadithija.
I mi na tim svečanostima naravno učimo Kur'an i citiramo određene hadise, nekada izvodimo i određene ilahije i tako. يعني يقوم احد الزملاء من اساتذه الدكاتره او مشايخنا هيئه كبار العلماء عندنا يوتشستوي تومه значи мои колеги шейхови ми заедно и овај професори са Азхар بقراءه كتاب وبعد ان ينتهي منه يجيز الحاضرين بذلك يعني i nakon što se završi sa učenjem onda se onaj spominje određeni tefsir tih ajeta i onako lijepo poneka mudrost iz tih kuranskih ajeta koji su proučili. ويكون ايضا هناك في قراءه القران وبعض الابتهالات يعني انا شعوري ناحيه هذه الامسيه الطيبه انا شعرت انني بالازهر الشريف. I zaista na posljedku moj osjećaj kada sam prisustvovao večeri u subotu u islamskom centru Gazi Lara kao da sam bio u Azharovoj džami. وفرحتي بقبال الناس و يعني الاعجاب والفرحه التي رايتها في اعين الناس وان الناس هنا متعطشه الى الدين ومتعطشه الى القران posebno sam impresioniran sa ono sam primetio u očima ljudi veliko zadovoljstvo, veliku sreću, radost i želju da čuju lijepo učenje Kur'ana. زاد يعني ذلك من حبي ويعني فرحتي بهؤلاء القوم الطيبين ونتمنى ان شاء الله باذن الله يعني ان يبارك الله في الاسلام والمسلمين ان شاء الله. Zaista još jedan put ponavljam, presrećan sam što sam ovo doživio i nadam se da ću imati prilike još koji put da posjetim ovaj predivni narod. I evo kako bismo upoznali gledaoce sa vama, možete li da nam kažete nešto više o vašem životu? نتعرف على حياتك نبذل وجيز عن حياتك. والله يعني بالنسبه لحياتي يعني ستيче мог живота. يعني انا نشأت في يعني في مصر وولدت في قريه صغيره في محافظه اوريجن سامي ادرست في انه مالوم سلو u pokrajini Buhajra, nadomak Aleksandrije. Onda šejhi kana fi qaraba yani sahriya šejh Muhammed Said Abdul Al Abu Shusha. Naučio sam Kur'an kod pred šejhom Muhammedom Abu Shashom i u 9. godini života sam dakle naučio cijeli Kur'an na pamet. شيخاً حافظاً متقناً يعني من أفضل الشيوخ الذين قرأت وتعلمت على زايست أن يدر نايبولي شيخ وابركوين سمتشي القرآن وبعد ذلك يعني تقلبت في المراحل الدراسية من الابتدائية إلى الإعدادية Nakon toga sam završio onaj osnovnu i srednju školu, Azharov sistem. وبعد ذلك انا تخرجت من كليه القران الكريم نكون توغا سم завршио факултет Курана هي في طنطا عندنا ليس غير هو جرادو طنطي وبعد ذلك يعني التحقت بالتدريس درست في القران الكريم ثم درست القراءات وعلوم القران nakon toga sam pristupio izučavanju kirajeta ostale kirajeta i općenito izučavao nauku Kur'anu i tafsiru ثم يعني التحقت بمسابقه للائمه كانوا يريدون ائمه للجامع الازهر وكانت هناك المسابقه وبعد ذلك الحمد لله يعني وقع الاختيار Nakon toga onaj Azhar je raspisao konkurs za imama, za imame zapravo, ima 11 imama u Azharovoj džami i to šejh upravo nije rekao, ranije smo govorili tako da sam upoznao da to malo pojasnim gledalcima, dakle bilo je puno kandidata i postojala je tročlana komisija koja je ispitivala kandidate i ono što je jako interesantno, što sam možda ispominjao jedan put ovdje kada smo najavljivali u oveče Kur'ana, dakle, postojali su između ostalo tri uslova, dakle, prvi uslov je jačina hivza i poznavanje kirajeta, zatim lijep glas i izgled samog karija, samog učača, odnosno imama koji treba da bude tu imam, tako da je šejh, eto, onaj
od velikog broja kandidata, od 1300 kandidata, bio prvi. Alhamdulillah, evo već 10 godina imam u Azerbajdžanu. Alhamdulillah. Ana šrahtu šu je tafsil ana na'rif hada mawdu. U devetoj godini ste dobili titulu Hafiza Kur'ana časnog. Imamo i mi ovdje, da kažemo, mladi Hafiza, ali opet mislim da nemamo tako mladih još uvijek. Koliko je potrebno odricanja za sve to i da li okruženje ima uticaj na sticanje tog zvanja i uopšte učenje Kur'ana? انت حضرتك حفظت القران في وانت في سنه تاسعه من عمرك نعم طبعا عندنا يوجد حفاظ صغار ولكن ليس بهذا الصغر يعني مثلا عندنا في 15 16 سنه وحفظ القران ولكن كيف حصلت على هذا هل هذا تاثير من والدين تاثير من الشيوخ من البيع عموما يعني ماذا يؤثر اكثر يعني في الشخص يعني هو دائما انت تعلم ان البيئه المصريه تهتم جدا بالقران الكريم opće je poznato da u Egiptu je takva atmosfera da se ljudi mnogo bave Kur'anom i mnogo uče Kur'an. Wa kana fil qabil yani la tahtam akthar al bi'a al rifiyya. A posebno dakle ruralna područja, sela tu zaista onaj je velika posvećenost Kur'anu. Intishar al katatib kutab i posebno je rasprostranjeno nešto se naziva kutab, odnosno to su kao neke male škole Kur'ana gdje se onaj u skromnim uslovima izučava i uči Kur'ana pamet. Kutab hada akthar yani muntashar akthar fi rif. Walidhalika tajid kull al ulama kull al qurra indana fi Misr. I zato većina uleme, učenjaka, posebno karija učača, su uglavnom iz tih ruralnih područja u Egiptu. Kulluhum min ar-rif, yani tajid kulli al-qurra wa kulli al-ulama indana fi Misr min ar-rif. Wa lidhalika tajid al-munafasa mundhu an yulad at-tifl, tajid walidih yani yuwajjihunahu ila al-Qur'an wa ila al-kuttab. S druge strane, naravno i roditelji od onaj što bismo mi ovdje pazarski rekli, što progleda, znači oni ga odmah usmjeravaju u te kutabe, znači kod tih šejhova koji podučavaju Kur'anom i onda je to sasvim normalno da u tim godinama dijete nauči Kur'an na pamet. Moj otac da mu Allah podari svako dobro i svaki hajr. يعني حرصوا كثيرا على ان احفظ القران وكان والدي يعني والله يفرغ نفسه mnogo je posvećivao pažnju naravno i majka ali posebno otac veliku pažnju posvećivao i imao veliku želju da ja što prije naučim Kur'ana pamet ولا يكتفي بشيخ واحد لدرجه انه في اليوم الواحد كان يذهب بي الى ثلاثه من المشايخ واحد في الصباح nije se bio zadovoljio s jednim šejhom nego je našao tri šejha tako da bi me izjutra vodio kod jednog, thumma fi dhuhri wa thani wa sabah wahad fi dhuhr wahad fi nihayat al-yawm ba'da salat al-isha aydan hunak shaykh yani qabla an-nawm izjutra kod jednog šejha na podne kod drugog a onda poslije jacije prije spavanja obavezno kod trećeg šejha da bi što više utvrdio to ovaj da kažemo te kuranske ajete هذا كان يكون اكثر في فتره الصيف لانني في فتره يعني الشتاء بحكم الدراسه عندنا يكون في وقت الدراسه وانا اكون مشغول في المدرسه to je posebno bilo u letnjem periodu kada je bio raspust od 3 mjeseca a u ovom periodu kada je bila aktualna škola odnosno kada smo imali časove više bi posvećivao pažnje školi ali svakako održavao taj tempo učenja Kur'ana وهذا ساعدني يعني كثيرا على ان اختم القران في هذه الفتره الوجيزه ويعني الحمد لله من فضل الله علينا ان مصر يعني بلد القران البلد الخصبه البيئه التي تساعد كل الموجودين على حفظ القران الكريم ono što je meni pomoglo posebno da za tako kratko vrijeme u tako onaj u tom periodu ranog djetinjstva naučim Kur'an na pamet jeste sam ambijent kao što sam malo prije spomenuo sam ambijent gdje zaista onaj, u cijelom Egiptu gdje trenutno ima 105 miliona, prema zvaničnim podacima 105 miliona stanovnika, dakle sasvim je normalno da u takvom jednom ambijentu gdje sa svih strana vas podsjećaju na učenje Kur'ana, gdje slušate Kur'an od samog jutra do naveče, da li je to kroz učenje Kur'ana u džamijama, na razglasu, na radiju i tako dalje. Dakle, sve je to u duhu Kur'ana.
I evo od 9. godine, pa da kažemo do dan danas, vaš put izučavanja Kur'ana nije prestao. Napomenula sam u početku da ste i kura hafiz. ومن صغر سنك يعني منذ ما حفظت القرآن وأنت في سنة التاسعة من عمرك وحتى الآن يعني طريقك إلى دراسة القرآن لا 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 ينقطع يعني أكيد أكملت طبعا. القراءات وممكن أكيد تتكلم يعني عن هذا القراءات بعد أن أتممت حفظ القرآن الكريم نارو ناكو سنوتشي القرآن نفهمت يعني لابد أن يتعرض الطالب عندنا وهذا ما حدث معي إلى أن يعني يأخذ التجويد فدخلت معهد القراءات عندنا بالأزهر الشريف قرآن سيزوتشوا توكم سيلوك جيوتا تاكو دا سم يا اوواي اوبيسو اوواي شكول قرآن دي سم يزوتشوا سام تجويد ودنسو إسبرام نوچيني قرآن في السنة الأولى والثانية درست التجويد u prvoj i drugoj godini smo posebno stavili akcent na izučavanje teđvida, odnosno ispravku učenja Kur'ana. Po rivajetu Hafsa, to je rivajet koji mi ovdje učimo od Asima, da. ثم بعد ذلك بعد السنتين الأول هناك ثلاث سنوات ندرس فيهم القراءات السبع الصغرى من طريق الشاطبية. nakon toga izučavamo sedam kirajata, ona Kur'ana sedam kirajata na osnovu Šatibije. Šatibije je djelo koje imam Šatib napisao u stihu, a odnosi se na sedam velikih kirajata. Pa je abara an abjad šehrija, yani nahfazuha. I naravno te stihove ima preko 1000 stihova, oni se moraju naučiti, preslušavati se i učiti isto kao što se mora Kur'an naučiti. Ali ala sabili misal, masalan, iza aradna nakra Maliki jevmi din, fi Hafs Malik. Recimo, razlike neke pojašnjava kada učimo suru Fatihu, recimo uči se Maliki jevmi din po Hafsovom rivajetu, što je opće poznato jer vi ovdje učite po tom rivajetu. Akra ohra takul Malik jeumidin. Po drugom kirajatu je Malik jeumidin, a naravno isto je značenje, samo eto to je mođiza, odnosno nadanost Kur'ana, da Arapi nisu bili u prilici, iako su bili eksperti u poznavanju arapskog jezika, Kur'an je izazivao, odnosno Allah preko Kur'ana, da donesu nešto slično Kur'anu, pa onda da donesu nešto slično, napišu slično 10 sura, pa onda jedna sura, pa najkraća sura, nekoliko ajeta nisu uspjeli, a onda Allah objavljuje Kur'an sa istim značenjem na nekoliko načina, odnosno kirajeta, i to samo po sebi predstavlja kuransku nadanost. Ali šerahtu li šuje ima hata jefu u nas. Matun, jani tubayin wa tuvaddih al ihtilaf bejna malik wa malik, fa mathalan fiha jakul wa maliki jevmi dini ravihi nasirun wa inda siratin wa surata l'kumbula. Jani jubayin hada al bejt šehri al arabi aladhi allafahu l'imam Šatibi. Tako da ova Šatibi kroz stihove pojašnjava te razlike i pojašnjava pojašnjava razliku između kirajata i kirajata i mudro svega toga, dakle u stihovima. ثم بعد ذلك انتقلت إلى مرحلة أخرى هذه المرحلة التي كانت في القراءات السبع اسمها مرحلة القراءات الصغرى ثم انتقلت بعد ذلك إلى مرحلة أخرى ومرحلة التخصص ثلاث سنوات أيضا في هذا المعهد القراءات وهي تدرس القراءات الكبرى لكن من طريق آخر طريق ابن الجزري Nakon što sam tri godine prošao kroz tu fazu učenja sedam takozvanih malih kirajeta kroz stihove imama Šatibije, nakon toga tri godine smo izučavali velike kirajete kroz stihove imama Džezerija. Znači to su sve dijela koja pojašnjavaju, da kažemo, propise kirajeta u stihovima. ويعني كل القراءات التي جمعها الإمام الشاطبي والإمام ابن الجزري كلها قراءات متواترة صحيحة. إيش في قراءات كويسو pojašnjavali kroz stihove imam Šatibi imam ابن الجزري يعني to su متواتره odnosno kirajati koji su naravno vjerodostojni i autentični i po kojem god kirajetu insan da uči neće pogriješiti, ali je jako bitno da naznačimo ovdje da ovdje se kod nas uči Hafsa od Asima
i za sve one koji nisu izučavali kirajete, onaj na tome se treba zadovoljiti. Nikako, to je naglasio i muftija na predavanju, da ga Allah nagradi, to je jako bitno. Nikako ne smije običan, da kažemo, džematlija, pa čak i onaj, da kažemo, imam ili neko ko se nije bavio tom naukom, da čuje nekoga da uči Meliki Jeum i Din ili onaj Ihdina Zirat al-Mustaqim ili Alejhum wal-Dalin ili tako dalje, da on to u džematu ili nekoj svečanosti tako da uči, jer zato treba veliko znanje, veliko odricanje. Taj mahed ili tu školu koju je šejh izučavao, ona traje 8 godina. Uslov je da se uđe na taj mahed ili tu školu da je hafiz, osoba da je hafiz. A onda 8 godina izučava se, vidite, samo kirajeti, Kur'an i eto ovaj tefsir, tako da je to jako dug put. Iz tog razloga ne smijemo se sa tim ovaj igrati, bez obzira što nama to zvuči lijepo, čuli smo i tako dalje, to se ne smije ovaj učiti, posebno ne u namazu, posebno ne prilikom imameta, jer onaj, osim onoga koji je naravno ekspert u toj oblasti. Učesnik ste brojnih takmičenja kada je u pitanju učenje Kur'ana časnog. Evo, koja su neka najznačajnija na kojim ste učestvovali? انتم شاركتم في المسابقات القرآنية وشاركتم يعني في الحفلات كثيرة يعني ممكن يعني تذكر لنا بعد شاركنا في حفلات وفي مسابقات منها ما هو مع الطلبة المحليين المصريين ومنها ما هو مع الطلبة الوافدين أنا أوتشستو سم بروينيم تاكميتشيني ماي سفيتشنوستيما od onih, dakle, da kažemo, onaj lokalnih i državnih do internacionalnih. ومنها ما هو خارج مصر في المسابقات مثل ماليزيا واندونيسيا وتايلاند وامريكا. Kao što su takmičenja u Americi, Tajlandu, Maleziji, Indoneziji, gdje sam ranije kao mlađi učestvovao u takmičenjima, a kasnije i kao član komisije. I evo, pomenuli ste da ste obišli kroz ta takmičenja mnoge gradove, države. Jeste li očekivali ovakav ambijent od našeg grada? Zurtum hadratikum, jani, iddat dubla alati zakartaha. Ajwa, naam. Evo, hla anta, jani, te tavaka anna li istadafa fi hadha l-belad ikun ala hadha šekla. Wallahi, jani, l-istadafa huna, ana ašur ka annani fi Musri, jani, min al-hafa. Eto, doček je ovdje gostoprinjstvo kao da sam u Egiptu. Prelijep. Istadafa, يعني استضافة طيبة وكل الإكرام وكل الإنعام بارك الله فيهم وجزاهم الله خيرا الله نغرادي sve one koji su ovaj doprinjeli da se ovako lijepo osjećam i da jednostavno bude ovako gostoprimstvo od svih ljudi. ويعني إن وجهوا إلينا أي مساعدة في مسابقات وفي غير ذلك يعني نحن لا نتأخر إن شاء الله في خدمة الإسلام والمسلمين. Zaista su onaj, svi su, eto da kažemo, kupili moje srce, tako da će uvijek biti na raspolaganju, a ako budu učestvovali, onaj, organizirali bilo kakvo takmičenje, tu sam da budem član komisije, da pomognem u podučavanju, tako da, eto, ja sam sad u vakufljan, se kaže, ovdje kod vas, Sanđaku. Muftija, evo, vidjeli smo da je Islamski centar bio popunjen do posljednjeg mjesta, čak je i dvorište bilo popunjeno. I vidimo nekako da ljubav prema Kur'anu i prema Allahovoj Đelešanu riječi raste iz dan u dan. Šta je najviše doprinjelo tome? Pa doprinjelo upravo više faktora. Kao što smo čuli od šeha u Egiptu, je to sam ambijent, ovaj, zatim porodica, institucije i tako dalje. Kod nas otprilike se trudimo kroz institucije da uspostavimo i oživimo taj ambijent i ovdje, ovaj, kod nas. Naravno da je najviše doprinjela, ovaj, da kažemo, mešejat islamske zajednice osnivanjem škole Kur'ana i da škola Kur'ana tu najzaslužnija za sve ovo što se pozitivno dešava na polju učenja, podučavanja Kur'ana i rađanja novih hafiza. Tako da zaista školu Kur'ana trebamo njegovati, paziti, podržavati u svakom smislu, jer od 2010. godine kada je otpočela sa radom do dan danas, eto, na desetine hafiza, na stotine i hiljade onih koji su naučili da uče Kur'an i sve je to doprinjelo. Znači, ovaj, Kur'an je mu'džiza i nadanost da uživate u njegovom učenju, lijepom učenju, posebno kada se u pitanju karije kao naši karije. Čak i ako se ne razumije značenje, čak i ako
ne zna osoba da čita ovaj arapski. Međutim, ta ljubav prema i privrženost prema Kur'anu, ona se povećava što više osoba uči i izučava Kur'an. Dakle, kada nauči harfove, to je posebna radost i zadovoljstvo i sve više vuče osobu da se druži sa Kur'anom. Kada nauči neku suru, onda još veće zadovoljstvo, veća sreća. Kada nauči, eto, Allah koga počasti da nauči cijeli Kur'an, onda opet se žudi za izučavanjem tumačenja tih kuranskih ajeta, šta Allah to poručuje nama kroz taj Kur'an, onda i kirajet, jer mi imamo ovdje dosta, alhamdulillah, sada pomirile se te granice. Prije 10 godina bila nam je sva briga oko toga koliko će biti hafiza. Sad polako počinju kura hafizi, odnosno oni koji se bave tom naukom. Tako da su neki naučili već po nekoliko rivajata, preslušali, imamo oni koji su imaju i džaz, 10 kirajata, 7 kirajata, tako da je to posebno, posebno drago i sve to uticalo da bude takav ambijent. Naravno, i šejhovi koji su eto poznati, sama činjenica da je ovako kad razmišljamo i razgovaramo, imamo džamiju, Kaaba je najvažnija, najbitnija džamija, zatim poslanikova džamija, zatim sallallahu alejhi ve sellem, zatim Kuds. Na četvrtom mjestu je svakako Azhar. I kada se spomene Azhar, to, kod ljudi to budi posebnu emociju, posebnu pažnju i sama činjenica da će doći imam Azharove džamije da uči Kur'an, to je izazvalo lavu onako osjećanja i zaista me ne čudi da to što je džamija bila prepuna i drago mi je zbog toga. Mi smo imali prilike, obzirom da je šejh tu od četvrtka, da obiđemo i nekoliko džamija, da budemo na jaci, da šejh uči ezan, vidi se zaista veliko zadovoljstvo i radost vjernika, jer način, svaka zemlja ima jedan poseban način interpretacije Kur'ana, odnosno mekame, ljepotu i učenja, tako da Egipat što se toga tiče, negdje u samom vrhu, ako ne i na prvom mjestu, zato i postoji ona čuvena izrika da je Kur'an objavljen u Mekki i Medini, da se uvijek učio u Egiptu, odnosno lijepo učio u Egiptu, da se štampao i najljepše pisao u Istanbulu, a da se najbolje razumije u Indiji. Dakle, to je, nismo daleko od te, da kažemo, anegdote. Evo i Sandžak je postao poznat po hafizima i sve je više onih koji izučavaju Kur'an. Da li možda možemo očekivati u narednom periodu neko veće Kur'ana sa našim hafizima, neko druženje, mada se svakodnevno ljudi susreću sa njima, razgovaraju, druže, ali eto, da li možda postoje uslovi za neko takmičenje, za neku veću manifestaciju? Pa upravo tako, eto, mi smo imali prilike da jedno večer posjetimo i našeg kura hafiza Sabahudina Jerbičanina u Arab džamiju i da šejh predvodi jaciju namaz. I razgovarali smo vezano za to i svakako da će biti, ako Bog da, negdje, koliko se ja sjećam, početkom novembra takmičenje učenju Kur'ana koje će biti regionalno, tako kažem, gdje će uzeti učešće i učači iz okolnih zemalja. To će sve biti u organizaciji škole Kur'ana pod pokroviteljstvom Mešihat islamske zajednice. Tako da je to prilika da se i naša djeca koja su naučila po nekoliko džuzeva i tako da se oprobaju, da se takmiče i to je zaista još jedan način da se podigne svijest u Kur'anu i da se natječemo u dobru i hajru. A svakako da nam je u planu, prošle godine su recimo i naši učači učestvovali na večer Kur'ana i Ilahija, ove godine je takva koncepcija bila, mi smo to baš razgovarali, dakle ima učenik Kur'ana muđavodan i muratelen, dakle ono spori učenik Kur'ana i malo brže učenik Kur'ana koje inače se koristi u namazu kad se uči. Tako da onaj koncepcija ove večer Kur'ana bila je takva da svi učači koji dođu da učestvuju bil muđavod, znači muđavodom, tako da to su naše karije, naši bulbuli to svakako razumjeli, bilo im je drago da se upoznaju sa šejhovima, da razmijene neka iskustva. Evo, imat ćemo danas prilike, ako Bog da također u školi Kur'ana razmijenimo neka iskustva sa hafizima škole Kur'ana i sa profesorima,
Tako da, gledat ćemo osim tog takmičenja da inšallah organiziramo i neko veče Kur'ana gde će uzeti učešće ne samo naši poznati učači, karije, kura hafizi, nego i medresanti, svršnici fakulteta, odnosno studenti na Fakultetu za islamske studije, svi oni koji budu izrazili želju da učestvuju na toj večer Kur'ana, inšallah. Šejh Muhammed, evo za kraj našeg razgovora, možete uputiti par savjeta onima koji se žele baviti izučavanjem Kur'ana. Akhira nasihatukum lil kulli man yani yattajih ila tariq al-Qur'an wa والله يعني نسأل الله أن يبارك في هذا البلد وأن يبارك في المسلمين وأن يكثرهم أكثر وأكثر. الله podari bericet ovom narodu, ovom mjestu. ونصيحتي يعني قبل أن أعطي النصيحة أنا يعني رأيت أشياء أسعدتني كثيرا. Prije nego što uputim bilo kakav savjet, želio bih da podijelim neke impresije koje sam vidio. وجدتوا عندكم يعني يعني أنتم تأخذون من المنهج المصري والقائمين يعني الشيخ جاد وفضيلة المفتي يعني القائم على ذلك جزاهم الله خيرا جميعا. Primetio sam da vi koristite identične metode kao mi u Egiptu kad je u pitanju podučavanja Kur'ana. تربية النشء المسلم منذ طفولته وأنا رأيت ذلك يعني زرت هذه الأماكن. A to je odgajanje djece i podučavanje Kur'ana od malih nogu, a to sam imao prilike da vidimo, obilazeći vaše institucije, dakle obišli smo Rauda i Vildan, obišli smo medresu mušku i žensku, obišli smo islamske fakulte, dakle sve naše institucije i tu sam dakle primijetio da pridajete veliku pažnju islamskom obrazovanju, posebno podučavanju Kur'ana. Hadihi naša, jani naša tajiba, wa usi kul, jani, alladhina يحفظون أو حفظوا القرآن أن يجدوا ويجتهدوا أكثر وأكثر في مراجعة القرآن. Naravno, savjetujem sve one koji uče hifz i one koji su naučili da se što više druže sa Kur'anom, da budu što veći eksperti u učenju i razumijevanju Kur'ana. فلابد عليه من المتابعة والمداومة على القرآن والمراجعة لأن القرآن عزيز. والنبي صلى الله عليه وسلم قال تعاهد القرآن فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقالها ولذلك أوصي بالمراجعة اليومية. Zato moj savjet jeste da svakodnevno se druže sa Kur'anom, najmanje po jedan džuz da preslušavaju dnevno, jer kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Kur'an nastoji da, kako opisuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da pobjegne od onoga koji ga uči, kao što deva se trudi da pobjegne svog oglava. Dakle, u smislu, ako se čovjek ne druži sa Kur'anom, Kur'an će ga brzo napustiti. Jani, an yakun al-hafiz mathalan wa qudwatan li kulli man yahfazun al-Qur'an yakun mumayyizan fi akhlaqihi, da bude primjer za sve hafize, dakle prije svega u ponašanju, ahlaku, mumayyizan fi sulukiyatihi, zatim u svom ophođenju prema drugima, la yata'amal kama yata'amal an-nas al-'adiyyin walakin yafham wa ya'lam annahu da je prepoznatljiv po tome što je hafiz Kur'ana, dakle po svom ahlaku, ponašanju, odnosu prema drugima. Kitaban azimun wa huwa al-Qur'an al-Karim, ikhtassahu Allahu bihi wa ja'alahu min as-safa. Jer to je velika počast da ga je Allah odabrao da bude od onih koji u svojim prsima nose Allahovu riječ. Lidhalika ana usi hafazat al-Qur'an al-Karim an yakunu fi biladihim huna qudwatan li kulli. Zato savjetujem svim onima koji su hafizi Kur'ana da budu primjer, uzor svim ljudima na ovom prostoru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Šejh Muhammed, iako smo prethodnog vikenda uživali slušajući učenje Kur'ana časnog od strane vas, evo ako vas mogu zamoliti da za naše gledalce proučite još par ajeta. Šejh Muhammed, بالرغم ان استمعناكم واستمتعنا بقراءتكم الان يعني نرجو من حضراتكم ان تقروا لنا فقر من القران. Jani, mungkin mrtelen, jani. Šejh će, inša Allah, obzirom da je svo ovo vrijeme učio Muđavu, dakle sporo učenje, evo ovdje ćemo napraviti ekskluzivu neku da uči mrtelen, odnosno malo brže, onako kako se otprilike uči u namazu. Tvadali, šejh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. حضرتك معلش، سورة الفاتحة برواية حفص بن عاصم، حتى يعني بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله يفتح عليك، الله يبارك فيك، الله يخليك. Hvala vam što ste odvojili vrijeme da budete gost naše televizije. Hvala vam. Hvala vama, poštovani gledatelji. Do sljedećeg viđenja. Assalamu alaikum.